kažem da kompanija Phoenix BB iz Niša već dugi niz godina sarađuje sa Toplanom Pirot. Kompanija se poslovima u daljinskoj energetici i u energetskoj efikasnosti bavi već 27 godina ove godine. I sistem Toplane Pirot je nama potpuno poznat i mi ćemo nastaviti da u Pirotu kao i u ostalim gradovima unapređujemo sisteme daljinskog grejanja do postizanja svih efekata u efikasnosti i pouzdanosti na zadovoljstvo građana Pirota. Samo vaše ime i prezime. Moje ime je Dragan Stamenković, ja sam direktor preduzeća Phoenix BB iz Niša. Hvala. Stamenković. To je to.